Valentina, ide kodacije, baš dana 25. septembra. Čekaj, kodacije batala 25. jel tako? 25. Nije prije, 17. 17. je kodacije. 17. kodacije, oprostite. 25. je kod Umana, 17. septembra kodacije batala, prosto majte. Ako je 18. kod Habava. 18. je Goduša, gdje je Zire, gdje je Goduša? 18. Ajde, slotina jedna. Dobar je ovaj Žilić. Edin je bio otvoren za sve borbe, ponudio je se i Kukanima na neutralnom terenu. Jel u Edina pri, I Kini se ponudio na neutralnom terenu. Prioritet neutralni teren, je li tako? Yes. I Kini je neutralni teren bio Gruzini Majdar. I svima je u biti neutralni teren, jer to je prva korida koja se organizuje u Gruzinom Majdanu. Nema iz Banja Luke. Iz Banja Luke nema nikog. Jedino ti Batarovi. Batarovi bikovi koji su nedavno kupljeni. Može se računati i tu da nije domaći teren. Jedino su Dubići prihvatili izazovi, prihvatili prijedlog borbe. Goli Medeni, goli to! Ne bi on džaba bilo Bogojanci. Nakon dva mjeseca Tubići su opet se sabrali. Goli Medeni u Kasapovicu, goli! Oba dva! I opet napadaju na titulu Balkanca. Tubići su... I to nakon poraza na manje, ožujem. Svog vlastitog bita, ali tako? Da, ali to bići su odnijeli šampiona srednje kategorije. Jesu, ali njihove bih žuja... Žuja u teškoj kategoriji koju su prodali, od njihove titulu... Nije žuja, nego... Ko je šampion na teškoj? Pirgo. Pirgo, žuja su se sastali. Da, Radići nisu boli. Radićeva soba. Žuje su prodali Radiću u teškoj kategoriji. Radić nije htio da bude svoja dva bika i pravno potpuno. I on je odlučio da je Pirgo šampion. Tako. Što je potpuno logično da čovjek koji ima dva bića koji su došli u finale izabere koji će biti šampion. Gotom potpuno. Šatir je Polan Šajn, tu mladi Groma, Asto i braća Potojiće. Znači, draga publika, vi koji niste u Bosni, širom svijeta, od Australije do Amerike, ispitat ćemo sve moguće. Ostavi se, bola medijih bikova, ispitat ćemo sve operatire, koji ima signala, koji ima najbolje signala, koji će podržati. Da vam prenesemo još jedan spektakl ove godine. Još jedan napad na titulu Balkanca. Da li će Tubići uspjeti po drugi put? Prvi put su napali, nisu uspjeli. Nije drugi, treći. Treći. Treći put. Treći put. Četvrti, kobra dva put. Dobro, dva put. Znači, Tubići su uporni. Kralje, kao što reći, jedan gledalo s kralje. Maja, bravo. Bravo. Tubići ne posustaju, ne odustaju. Goni, goni, goni. Po četvrti put napadaju na titulu Balkanca. To će biti da bude spektakl. A taj spektakl će vam omogućiti narodni portal. Pa sve one koje nisu mogućnosti dođu da uživo pristupaju. I opet ponavljamo, ukoliko ne bude mogućnosti da ide live, nakon par sati će biti uploadovana bomba i gledat ćete u Full HD na jednom od naših kanala.
Sljedeću borbu Paško Ljubi Košnarević sa svojim Asolome i Mustafa Zahirovića sa svojim kolom. Marko, to je baš lično, lično mišljenje, ali vlasnik je odlučio tako. A mnogi su prozivali vlasnika, a vlasnik je odlučio da pobolje. Korida World. Naš je drugi kanal Korida World. Biću uspuno da živi. Ali ukoliko bude išlo na drugom kanalu, na ovom kanalu će biti objavljen link. Tako. Uglavnom, bit ćemo live. Ma nijemo od live-a na gori na Majdenu, nešto ti će biti gori masu. Imamo masu. Dobro, vidiš kod Bajeri nisi mogo ništa. Ništa. Trećenje ljudi imati može. Ma zauzmi AP, AP preopterati i to je to. Prešor! Prešor, moj već raskrvao. I opet ponavljamo, draga publika, ukoliko ne mognemo zbog interneta ići live, par sati nakon toga, čim stignemo do kuće, biti će objavljeno na jednom od naša dva kanala. A linkovi će biti podijeljeni na svim društvenim mrežama. Hvala, malo nam šutim iz zastadiju. Thank you.
Ima nekada dobri biko ljubiteljega sporta, poznavajući radeći ovaj posao već negdje oko 23 godine. Kada očekujemo dobru